Komarci su nikad veći i agresivniji, poručuju građani Podunavlja u opštini Stara Pazova. Crveni pečat, svrabi, neprospavane noći su samo jedni od razloga zbog čega su ove male krvopije najomrženija bića ovih dana. Ubiše, izgoreš sve od komaraca. Kako se branite? Kako, nikako. Zatvorimo se u kuću. Ima i kako ne. Mnogo ga ima, to krupni. Kad navale, to je, kako da se izrazim, ne može se odbraniti od njih. Puno ih ima nešto u zadnje vreme. To neki krupni napadaju, bockaju i džinovski. Tako. Da. Komaraca ima normalno, Dunav velik. Položili su jaja, znači to je izašlo sve, ispilili su se iz larvi. Komarac ima, potrebno ih je suzbiti. Iz opštinskog odeljenja za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine ukazuju da je za tretman zaprašivanja larvi i odraslih komaraca izdvojeno iz budžeta opštine 5 miliona dinara, a određene aktivnosti kao uništenju parazita su već sprovedene. Tretman, znači iz vazduha, je izvršen 14.4.2018. godine i tretirani su, znači, lokaliteti priobalje Dunava i Belegiške Ade, to je, znači, tretiranje larvi komaraca na teritoriju opštine. Tu je, znači, u okviru suzbijanja larvi na teritoriji Vojvodine sklopljen ugovor sa pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, građenje i zaštitu životne sredine sa firmom koja je to odradila. I tretman sa zemlje je izvršen 21.4.2018. godine kanalima i barima u naseljenim mestima Stara Pazova, Nova Pazova, Vojka i Krnješevci. Tretman suzbijanja odraslih formi komaraca na celoj teritoriji opštine Stara Pazova će se obaviti od 30. aprila do 5. maja, a zaprašivanje će izvesti firma Delko iz Novog Sada.